Kako je zaključeno na Skupštini Nacionalne asocijacije praktičara praktičarki omladinskog rada, rezultati istraživanja o novim uslugama koje postiču zapošljivost mladih pokazali su u kom pravcu bi trebalo da se razvijaju kontakti sa institucijama. To se, kažu u naporu, pre svega odnosi na saradnju sa ustanovama i strukturama na lokalnom nivou. Ono gde smo mi videli da još postoji prostora za unapređenje jeste rad sa mladima koji su iz marginalizovanih grupa, koji nemaju toliko pristupa ovakvim programima i kojima treba podrška što u smislu motivacije da ne napuštaju formalno obrazovanje, dakle da zbog siromaštva ili drugih nekih razloga ne odustanu, da im se pomogne da nekim savjetovanjem oni postignu što bolje rezultate u formalnom obrazovanju i ako su u toj situaciji da moraju da napuste školovanje, da im se nekako nadoknadi to kroz neke druge vidove obrazovanja koje često država nije u situaciji da obezbedi na jednak način svima. Dvodnevna skupština napora održana je drugu godinu za redom u Kragujevcu, čije je gradska uprava podržala organizaciju skupa. Za predstavnike ove asocijacije priređen je prijem u Skupštini grada. U Evropskom izveštaju o razvoju i progresu je upravo pohvaljen napor. A napor je s druge strane odlučio da ove godine svoju redovnu skupštinu održi u Kragujevcu, pre svega u znaku činjenice da je Kragujevac imao najveći napredak u oblasti omladinske politike prethodne godine. Tako da smo mi jako ponosni na to i naravno mi smo izrazili spremnost da na svim projektima na kojima oni rade mi budemo partneri i da grad Kragujevac planira jednu jako razvojnu godinu u oblasti omladinske politike u 2016. Među primjerima dobre prakse organizacija koje uključuju mlade iz marginalizovanih grupa i uspostavljaju uspešnu saradnju sa lokalnim institucijama, na Skupštini napora predstavljena je omladina Jazasa iz Kragujevca.